U Madridu je od 6. do 11. novembra održano 24. svjetsko prvenstvo u karateu, a Bosnu i Hercegovinu predstavljalo je 18 karatista. Najbolji rezultat ostvarila je muška reprezentacija koja je u borbama izborila četvrtfinale gdje je poražena od Italije. Sa nama večeras selektor karate reprezentacije Bosne i Hercegovine Denis Muhović i takmičar Anes Čongo. Dobroveče i hvala na izdvojenom vremenu. Dobroveče vama i gledaocima federalnog televizije. Dobroveče, hvala na pozivu. Čestitke prije svega. Evo, sada kad ste se vratili kući, kakvi su utisci i reakcije? Pa evo, zahvaljujemo se na čestitkama. Vi ste prvi koji ste u stvari propratili i prepoznali ono što smo mi napravili na 24. svjetskom prvenstvu u karateu. I kao karate reprezentacija i ovog puta smo dostojno predstavljali našu državu Bosnu i Hercegovinu. Moram reći da smo imali veoma tešku konkurenciju, a da smo pritom imali vrlo malo vremena i vrlo malo probnih turnira za samu pripremu za učešće na ovo takmičenje. Tako da je, kada uzmemo to u obzir, ovaj rezultat jako veliki. Kada uzmemo još ponovo u obzir da je ovo najmlađa reprezentacija na svjetskom prvenstvu, ja kao selektor reprezentacije mogu biti zadovoljan. Dakle, više nego odlično. Malo prije ste i rekli, konkurencija je bila zaista jaka. Pobjedili ste Kosovo, Kazahstan i Austriju i evo u četvrtfinalu poraženi ste od Italije. Da, upravo tako. U prvom kolu smo pobjedili reprezentaciju Austrije. Nakon toga smo čekali pobjednika između reprezentacije Kosova i reprezentacije, čini mi se, Grčke. U toj borbi je Kosovo pobjedilo, tako da smo također Kosovo pobjedili rezultatom 3-1. Nakon toga je uslijedila jedna od najtežih borbi, po meni reprezentacija koja je bila i favorit za medalju, Kazahstan, koji posebno u zadnjim godinama, od kako je karate postao olimpijski sport, jako puno sredstava ulažu u svoju reprezentaciju i imaju jako kvalitetne takmičare. Tako da smo u osmini finala pobjedili reprezentaciju Kazahstana rezultatom 3-1 i zaustavljeni smo od reprezentacije Italije. Mi smo mala država, reprezentacija Italije je veoma iskusna, kvalitetna reprezentacija sa dosta osvajača evropskih i svjetskih medalja u njihovom timu. I nažalost nismo mogli, od samog početka su nas, ajmo reći, pratili neki pehovi gdje Anes Čongo kao takmičar koji je svaku borbu radio kao prvi, jedan od naših standardnih i najboljih takmičara u reprezentaciji, izgubio borbu koja je po meni bila samo poraz zbog sudijena, zbog samog načina koji je Anes vodio borbu. I tako kad krenete sa porazom, nakon toga je Meris pobjedio, ali nažalost nismo uspjeli pobijediti Italiju koja je na kraju osvojila treće mjesto na svjetskom prvenstvu. Evo, kako da ja sad Anesa pitam da li je ovo takmičenje ispunilo njegova očekivanja, ako je bilo već tako? Pa moje očekivanja za ovo takmičenje su stvarno bile velike. Dosta smo trenirali, imali smo dosta kvalitetnih treninga. Za ovo svjetsko prvenstvo imao sam nadu i mislio sam da ćemo doći bar do bronze, ako ne do drugog rezultata. Ali kao što je već rečeno, sa ovom konkurencijom, sa ovom ekipom podmlađenom i sa manjak takmičenja, nismo se domogli onoga što smo htjeli da uradimo, ali samim tim smo napravili velik rezultat i ušli 8 najboljih ekipa na svijetu, gdje se idući svjetsko nadamo da ćemo baviti 8 prvič i osvojiti neku medalju. Svakako. Denise, ko je sve branio boje naše zemlje i koji su najbolji rezultati? Pa vidite, ja kao prvo kao selektor sam bio primoran da izaberim nekoliko mlađih takmičara u ekipnom dijelu takmičenja iz razloga što u Bosni i Hercegovini je takva situacija da moramo biti mađioničari da bi naše seniore i iskusne takmičare uspjeli zadržati u karateu. Takmičarski karate su napustili neki od naših najboljih karatista kao što je Sujković, Haris, Hariš, Krijelj i ostali takmičari koji nažalost morali su da napuste karate iz svojih privatnih razloga jer ova država nije prepoznala sve ono što oni rade za Bosnu i Hercegovinu. To su momci koji su završili fakultete, koji danas rade kao treneri i koji daju određeni doprinos karate sportu. Pored Anesa Čonge i Merisa Muhovića kao najstarijeg takmičara u reprezentaciji, za reprezentaciju je nastupao Edin Sarić, nastupao je Gali Červin, sva četvorica takmičara su takmičari karate kluba Šampion, nastupao je Đozić Mensur, Čajić Hamza i zadnju noć pred samo takmičenje aktuelni prvak Evrope Ivan Klepić je javio da je povrijeđen i da neće moći raditi u ekipnom dijelu takmičenja, što je mene prvo kao selektora iznenadilo i razočaralo, jer
on kao takav i kao takmičar s određenim iskustvom nam je trebao u ovoj borbi, posebno protiv Italije, ali evo, bili smo primorani da se oslonimo na mlađe takmičare koji u jednom ovakvom teškom meču nisu mogli odgovoriti zadatku. To su takmičari koji su po meni budućnost bosansko-hercegovačkog karatea. Ali da bi i te momke uspjeli zadržati i napraviti sa njima velike rezultate, potrebno je jako puno ulagati u njih, posebno kad uzmemo u obzir da je karate kako olimpijski sport i sa sistemom takmičenja koji je nametnut od Svjetske karate federacije, potrebno je jako puno sredstava. Ovo je interes države i prije svega država treba da preuzme na sebi taj dio finansiranja reprezentativnih nastupa ukoliko mi želimo za Bosnu i Hercegovinu u konačnici donijeti tu olimpijsku medalju. Naravno, nadam se da nismo nekoga od takmičara zaboravili. Anise, koliko ste se pripremali za ovo takmičenje? Ko su vaši treneri i kako izgledaju vaše pripreme? Pa za ovo takmičenje, kao svako veće takmičenje, imamo određene pripreme i kvalitetne jake treninge koji su posvećeni baš tim borbama koje će dešavati na svjetskom prvenstvu. Moj trener je trener Denis Muhović koji trenira za sve i za karate i za onaj kondiciju, snagu, za sve moguće što tiče toga. Ja imam samo njega trenera i on je dovoljan da se uradim sve ovo što radim. Jeste li po povratku remizirali eventualne nedostatke, upoređivali sa drugim zemljama i drugim takmičarima? Šta je ono što nam eventualno nedostaje? Ja sam zaboravio, prije svega moram spomenuti i Suljić Jusufa, jednog mladog takmičara koji je također nastupio u ekipnom dijelu takmičenja. Pa vidite, mi imamo trojicu seniora. Ostalo su takmičari do 21. godine, odnosno takmičari koji su tek napunili 18 godina. Imamo situaciju da dolaze dva takmičara iz karate kluba Orka Lukavac i da je njihovo najveće takmičenje bilo do Banja Luke, Bijeljine, eventualno Ilijaša, Sarajeva i to je to. Da. Taj klub nije imao sredstava i ako se ti takmičari nalaze među top 100 u kategoriji, nisu imali sredstava da takmičare šalju na premijer lige koje su oni morali ići, gdje su oni morali upoznati konkurenciju, upoznati takmičari i sve ostalo. Mislim da mi kao reprezentacija u ovom momentu nastupamo, samo dva kluba nastupaju na svim tim premijer ligama koje su na svim kontinentima od Tokija preko Dubaja do Amerike, US Opena. Dakle, nedostaje nam tih odlazaka vani. Upravo tako. Ovo je mlada reprezentacija koja mora imati kontinuitet ne samo u trenažnom procesu, nego i u takmičarskom, kada je u pitanju taj vrhunski nivo, kada su u pitanju vrhunski turniri, turniri serije A i premijer lige, kako bismo mi mogli ovaj kvalitet demonstrirati na zvančnim takmičenjima, kako bi mogla na kraju rezultirati nekim od odličija, jer vjerujte da ova djeca se jako puno odriču, da oni nemaju, ni jedan od njih nema stipendiju od države, ni jedan od njih nema nikakvu naknadu za rad. Ukoliko klubovi unutar svojih organizacijskih struktura uspiju napraviti da oni zarade neki dinar, to je sva njihova satisfakcija koju oni imaju. Nažalost, karate nije profitabilan sport kao što je fudbal, košarka i mi moramo naći model i način kako da naše sportiste zadržimo u salama. Da nam se ne dešavaju stvari koje su evo desile večeras, mogli smo to pratiti da. I na vijestima. Naši takmičari su u tom periodu u salama gdje se znoje, gdje puštaju krv, gdje se bore, da na što bolji način predstavi našu državu. Da, upravo to i želim da pitam na koji način se finansirati, jer odlazak na jedno ovako takmičenje košta sigurno mnogo. Ovako, jeste li zadovoljni podrškom institucija? Pa da vam kažem, za jednog ovakvog takmičara kao što je Anes Čongo, da proprati jednu takmičarsku kalendarsku godinu je potrebno 80.000 konvertibilnih maraka. Da nije lokalne zajednice, ja ovog puta moram spomenuti i općinskog načelnika, profesora doktora Senajda Memića i općinsko vijeće na štelu sa predsjedavajućim Muhamedom Omerovićem, karate klub Šampion i takmičari koji dolaze iz tog kluba ne bi mogli otići ni na jedan turnir internacionalni i ne bi mogli uopšte ostvariti reprezentativni status. Kada je u pitanju reprezentativni status, klubovi finansiraju apsolutno svaki reprezentativni status, tako da od Saveza samo dobijemo zahtjev kad i do kojeg datuma trebamo uplatiti određena sredstva da bi takmičari otišli na neko takmičenje. Tako da je sve do klubova, do lokalnih zajednica i mi iz kantona Sarajevo imamo sreću da kanton Sarajevo poprilično podržava reprezentativne nastupe. Evo ja se ovom puta zahvaljujem i ministru Mirvadu Kuriću koji nesebično pomaže i karate sport, mada to nije ono što je nama dovoljno i nije to ono što može, čime mi možemo nastaviti postizati u kontinuitetu rezultate. Nažalost,
Zakon o sportu na državnom nivou nije riješio osnovno pitanje, to je finansiranje vrhunskog sporta. I mi od državnog nivoa, odnosno od Ministarstva civilnih poslova, imamo jako malo sredstava ili nikako. I žalosno je kad jedan od najboljih klubova koji daje 90% seniorske muške reprezentacije i ne znam, pored toga još nekih 30 reprezentativaca u svim selekcijama, dobije nekih 4-5 hiljada maraka sa državnog nivoa. To ne može pokriti ni pripreme ovog Anesa. Denis, ovo je bio jako detaljan izvještaj. Hvala. Anese, kada ste vi odlučili da se želite baviti karateom i koje vam je takmičenje, odnosno iskustvo, onako najdraže? Pa ja sam se počeo baviti karateom od svoje 7. godine. Znači, bavim aktualno 15 godina karateom. Samim tim, uz nagovor mojih drugova i nagovor oca, otišao sam da pogledam kako izgleda taj trening karatea, gdje mi se stvarno svidio. I tada sam se odlučio i evo dan danas sam ostao tu da treniram. A jedno od mojih najvećih iskustava i najveće takmičenje koje pamtim jeste svjetsko prvenstvo u Jakarti, Indoneziji, gdje sam u mlađim seniorima, to jest u 21 konkurenciji do 84 kg, osvojio bronzanu medalju i donio svjetsku medalju u državu poslije ne znam koliko godina. Odlično. Svakako, evo, skrenula bih pažnju na roditelje, djecu koja žele da se bave ovim sportom. Kada je najbolje započeti s tim i šta je potrebno obezbijediti? Pa jedna anegdota, kada je Anesov otac mene pitao kada će dovesti dijete, ja sam rekao ko Bog da kad krene u školu. Tako da je, evo, i Anes u tom periodu počeo trenirati i to su neke godine gdje dijete može prihvatiti određene obaveze. Iako, evo, djeca danas počinju sa 4-5 godina trenirati i hvala Bogu i opstaju zahvaljujući kvalitetnim i školovanim trenerima koji uspiju animirati djecu za vrijeme trenažnog procesa i koji im za vrijeme trenažnog procesa mogu ponuditi nešto više od same vještine karate sporta i ono što je jako bitno u klubu iz kojeg dolazi Anes i u kojem sam ja trener. Mi u klubu imamo preko 20 trenera, svi su oni završili ili su u fazi završavanja fakulteta sporta i oni kao treneri apsolutno uspiju animirati djecu i dovesti ih do nivoa da se osposobi za eventualno ono što će ih čekati kroz takmičarsku karijeru, tako Bog da postižu rezultate kao što postiže Anes, Meris, Carić i ostali takmičari. Šta su naredni koraci, šta vas uskoro očekuje? Kada je u pitanju seniorska reprezentacija, mi ćemo nakon ovog svjetskog prvenstva malo odmoriti. Odmah nas čekaju pripreme za evropsko prvenstvo koje je u martu mjesecu, premijer liga u Parizu, u januaru mjesecu. Ove godine imamo evropske igre u maju mjesecu, tako da evropsko prvenstvo koje se inače svake godine održava u maju, ove godine će održavati u martu. Iskreno se nadam da ćemo, evo, uspjeti sve ove projekte koje smo zacrtali za 2019. godinu uspjeti realizovati, da će naši takmičari prije svega biti zdravi, sposobni da mogu uzeti učešće, a mi ćemo kao i uvijek, nas nema puno koji smo entuzijasti, ali ćemo dati sve od sebe da se uvijek vijori himna Bosne, da se vijori zastava Bosne i Hercegovine i čuje himna na velikim takmičenjima. Evo i mi se nadamo i sigurno je to da ćemo uvijek biti uz vas. Hvala što ste bili naši večerašnji gosti. Hvala vam.